poreska rješenja za građane, ali i firme počela su da se distribuiraju danas, a razlog kašnjenja je što u postojećoj aplikaciji nije postojala mogućnost da se za firme kojima je odobren unapred pripremljen plan reorganizacije izvrši rasknjižavanje. Iz odjeljenja Poreske uprave Valjevo napominju da građani treba da plaćaju kvartalna zaduženja po osnovu starih rješenja, a kada stignu nova, da se utvrdi razlika u iznosu. Time se, kako kažu, izbjegava i zakonska kamata koja se zaračunava zbog kašnjenja u plaćanju. Poresko knjigovodstvo je jedna cjelina. Mi nismo mogli da izdvojimo fizička lica od pravnih, nego smo čekali da Institut Mihajlo Pupin uradi sve te aplikacije i nakon knjiženja UPPR-a mi smo jedino tada mogli da uradimo poreski završni račun i da onda krenemo sa obračunom poreza na imovinu fizičkih lica. Mi smo, čim je to završeno, u julu odmah uradili. E sad sama priprema za štampu i to je postupak koji traje. To je trajalo ceo avgust. Tako da već znači od danas, ja sam se čula sa poštom, znači od danas bi trebalo da krenemo poreska rješenja na kućne adrese. Ja bih samo rekla da građani koji su porez plaćali akontaciono po prethodnom rješenju, što je u skladu sa zakonom, znači svi obveznici su u obavezi, znači da plaćaju kao što je četvrti kvartal za prethodnu godinu, akontacije koje dospevaju 15. februara, 15. maja, 15. augusta, sve dok ne stigne novo rješenje. Kada stigne novo rješenje, oni su obavezi znači da provere da li je već iznos poreza utvrđen odnosno prethodnu godinu i tu razliku da uplate u roku od 15 dana. Ukoliko nije veći iznos, onda će oni samo tu razliku koja je ostala po novom rješenju doplatiti, znači do 15. novembra. Oni građani koji nisu porez uopšte plaćali, koji su čekali svoje poresko rješenje, oni moraju platiti i kamatu na neblagovremeno plaćene javne prihode, znači za sve akontacije od datuma dospeća do datuma uplate. Ako nisu sigurni koji je to iznos, naravno uvek mogu proveriti, imaju šalter 15. šalter Salim, koji se odnosi na poresko odjeljenje i mogu svakako u prostorijama na desnom spratu proveriti iznos koji treba da uplate. Znači u samom rješenju uvek stoji u obrazloženju rješenja kako se porez plaća. Ja bih zamolila građana da ne dođe posle do nekih problema, prosto da uvek pročite svoje poresko rješenje, onda će im biti jasno kako plaćaju, kako bi izbjegli plaćanje kamate. Poreske zone i ove godine nisu se menjale i dalje postoje tri gradske i dve seoske. Neznatna smanjenja u poreskim rješenjima su za stanove zbog obračuna amortizacije. Tako da će iznos poreza u prvoj zoni biti niži za 1,1% ili za nekih 80 dinara na godišnjem nivou. Onda u drugoj zoni recimo za 0,7% će biti umanjenje, a 54 dinara na godišnjem nivou i treće 52 dinara. Jedino stanovi koji imaju maksimalnu amortizaciju, to znači stari stanovi, jer je izmjenama zakona 2014. ukinut element kvaliteta, oni će imati neko povećanje od 0,19 do 0,56%, ali to je 20-30 dinara na godišnjem nivou će im biti veći porez. Što se tiče kuća, tu nemamo izmena tržišne cijene u prvoj i u drugoj zoni. U trećoj zoni je došlo do malo povećanja za nekih 4,4% i u četvrtoj i petoj zoni je došlo do nekog povećanja. Ali samo u odnosu na prethodnu godinu je došlo do povećanja. U odnosu na 2014. i 2013. kada i prije izmjena zakona o porezu na imovinu, tada je porez na imovinu u tim zonama bio veći nego što će biti 2016. Znači povećanje se samo odnosi u odnosu na 2015. Prosto takve su tržišne cijene bile u prometu. Mi smo obavezni da tržišne cijene utvrđujemo na osnovu prometa nepokretnosti u odgovarajućoj zoni za period januar septembar u godini koja prethodi godine za koju se utvrđuje porez. Izmjena u visini poreza praktično neće biti ni kada je u pitanju građevinsko i poljoprivredno zemljište, a neznatna kolebanja biće kada je u pitanju šumsko. Povećanje poreza u visini od 2 do 3.000 na godišnjem nivou mogu očekivati vlasnici lokala u prve tri zone, dok se u četvrtoj i petoj zoni može očekivati smanjenje za oko 20%.